direktnom prenosu polaganja usmenog dela prijemnog ispita za Pravosudnu akademiju, tokom izlaganja jednog kandidata, reagovao je specijalni tužilac, sumnjajući da je kandidat unapred dobio pitanja na koja je odgovarao. Moram da reagujem. A zašto moram da reagujem? Pogledajte svi odgovore koje mi imamo ovde ispred nas. Kolega je od reči do reči pročitao ono što mi imamo ispred nas. Znači, ja zaista moram da reagujem, jer preko ovoga, zbog svoje časti i posla koje radim, ne mogu i neću da pređem. A nada se da postoji snimak odgovora koleginog. Bukvalno smo pratili koleginica, tužilac i ja. Od reči do reči je pročitao odgovor koji mi imamo ispred nas. Kandidat je zatim napustio salu, a tužilac je ponovio da preko toga neće da pređe. Na snimku je zatim isključen ton. Prilikom izvlačenja pitanja, kandidat je greškom izvukao pitanje sa nacrtom tačnog odgovora, a koji se daje članovima komisije. Kandidat tu činjenicu nije prijavio, te je zbog toga diskvalifikovan iz postupka. Ističem da ova greška nije ugrozila integritet procesa u odnosu na druge kandidate. Pravosudna akademija na kojoj je konkurisao državna je ustanova osnovana sa ciljem da, kako se navodi u zakonu, doprinese profesionalnom, nezavisnom, nepristrasnom i efikasnom obavljanju sudijske i tužilačke funkcije i stručnom i efikasnom obavljanju poslova sudskog i tužilačkog osoblja. Samim tim što na ovakav način pokušavate da uđete u krug onih koji su odabrani da budu sudije i tužioci, govori o tome da zaista ne shvatate čemu služi pravnička profesija, šta je to integritet i kako se za njega izboriti. Posle nedavnih ustavnih reformi, Pravosudnoj akademiji uvećane su nadležnosti, pa tako kandidat za sudiju koji se prvi put bira na sudijsku funkciju i koji je završio početnu obuku na Pravosudnoj akademiji, nije dužan da polaže ispit koji organizuje Visoki savet sudstva. Isti slučaj važi i za buduće tužioce, a razlog za to je, kako piše u pravosudnim zakonima, to što se kandidatu kao merilo stručnosti i osposobljenosti uzima završna ocena na početnoj obuci na Pravosudnoj akademiji. Govori o mnogo većoj pažnji koju moramo posvećivati upravo ulasku na Pravosudnu akademiju. Ono što ne sporim, to je kvalitet one obuke koje se na Pravosudnoj akademiji dobija tokom godina koje mladi pravnici provode na samoj akademiji, ali i način ulaska jeste i tekako značajan, jer je to u stvari jedna reka u koju kada uđete, izađete iz nje kao formirani sudija ili formirani tužilac, automatski ulazite u ceo sistem i moramo se vratiti na te etičke vrednosti, moramo se vratiti na integritet. Pored tužioca Mladena Nenadića, u Komisiji za prijem novih polaznika Pravosudne akademije su i sudija Apelacionog suda u Beogradu Irena Vuković, sudije Vrhovnog suda Branka Dražić i Bojana Paunović, kao javni tužilac u Višem javnom tužilaštvu u Beogradu Leposava Vujanović-Porubović. Oni, međutim, nisu reagovali. Umeđu vremenu, na sajtu Pravosudne akademije objavljena je rang lista kandidata za upis 13. generacije, na kojoj spornog kandidata nema.